Mi smo HS Automation International u Schenzenu, ovo je naš pneumatski čistač šablona. SUS 304 struktura, otpornost na kiselinu i alkaliju na koroziju. Pogon samo komprimiranim zrakom, bez korištenja električne energije. Jednostavan rad, čišćenje i sušenje dovršavaju automatski. Patentirane šipke za raspršivanje za 360 stupnjeva s obje strane. Osigurati dobru kvalitetu čišćenja i stabilnu napetost matrice. Korištenje tekućine za recikliranje, niska potrošnja. Sigurnosna vrata s unutarnjom bravom i sigurnosni ventil. Trostupanjski precizan sustav za filtriranje tekućine. Modularni dizajn, jednostavno održavanje. Može se koristiti i čista tekućina na bazi otapala i na bazi vode. Pozdravljamo vaš upit.